Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivo, samilosno. Dakle, često se može čovjek da pita kako je moguće da dođe do ovakvog teškog rata. Niko nije ovo mogao da sanja. Prije nego što nastavimo, samo jednu istorijsku činjenicu vam kažem. Niko nije mogao da sanja da će se ovo obistiniti i da će se ovo dogoditi na jednom području tako svetom. Braćo, pred kraj 18. stoljeća, ovako ćemo da kažemo, Židovi su u Evropi živjeli teškim životom. Kod vas pozna istoriju. Ako ne poznaje, nek se vrati. Bili su proganjani gdje god su, u Rusiji su u teškom položaju bili, u Britaniji su u teškom položaju bili, u Njemačkoj u teškom položaju bili, u Britaniji čak su bile demonstracije od strane britanskog naroda, Engleza, zbog njih. Tako da je često britanska vlada, tada vodeća sila u svijetu, razmišljala šta da se sa njima učini. 1882. godine. Osmanijski halifa je dozvolio Židovima da im olakša tegobe. I dozvolio im da se sele u Palestinu. Ne, braćo, sad dobro opamtite ovo, ne sa namjerom da oni ostvare sebi i osnuju državu, nego da im pomogne. O teške sudbine koja je, što bi se reklo, pogodila. I to prvo takozvanje iseljenje je trajalo do 1903. godine, ovako, druge godine, hajde nek bude. Jedni kažu treće, jedni kažu druge godine. Punih 20 godina. I tada se u Palestinu doselilo 20.000 Židova iz Evrope. I osnovali su 28 naselja. Ovo su, braćo, istorijski podaci kod Arapa. Sve je evidentirano. Židova nije bilo na vidiku tamo nešto malo samo. Zatim počinje druga njihova seoba od 2004. od 1904. do 1914. I tada se u Palestinu seli 40.000 Židova i napravili su 50 svojih novih naselja. Gledajte, ova prva hidžra što je njihova, što je bila ili se oba, je bila prije takozvanog prvog kongresa Židova. Da li neko od vas zna kada je bio prvi kongres Židova? Kada se prvi puta cionisti okupili da sjedu i da kažu gdje će naša država da bude? 1887. u Cirihu. I nju je osnovao, taj kongres je osnovao ko? Herzl. Cionista koji nema veze sa Tevratom. On je kod vjernika Židova nevjernik. Nemojte to brkati. Danas imate određene vjerske pokrete židovske koji su protiv Izraela. U Kucu, današnjem Jerusalemu, živi ih nekoliko hiljada koji su protiv države Izrael. Nemaju baračo ništa, niti imaju ličnu kartu, niti pasoš, niti primaju ikakvu pomoć od države. Oni je smatrali šta? Ovo je zemlja propasti, ovo je zemlja nevjerstva i kufra. Dobro. Taj cionistički prvi, znači između ostalog, kongres biva 1887.
A prva njihova, što se kaže, hidžra bila je 1882. 5 godina prije ovoga kongresa. Tada kad su oni sastavili se na kongresu, braćo, nisu ni razmišljali da država bude u Palestini. Pregovarali su sa britanskom vladom, britanska vlada im je Herzlu je predložila da se nasele i osnuju židovsku državu. Znate gdje prvo? Gdje? Gdje? Prvi prijedlog britanske vlade je bio Ariš. Ariš je grad u Egiptu, na Sinaju, blizu Gaze. To je bio prvi prijedlog. U Egiptu da se nasele u području Ariša, da počnu da grade. Sinajska znači da bude Sinaj, što oni smatraju šta? Zemljom Berečeta i sveta zemlja. Međutim, Britanci su također, između ostalog, taj prijedlog odbili zato što je bilo nedostupno sprovesti njima pitku vodu za obradu poljoprivrednih zemljišta, jer Nil je bio veoma daleko i odbili su to. Drugi prijedlog, i ovo je bilo još za života Herzla, je bio Uganda. Ko je rekao Uganda? Je neko rekao Uganda? Drugi prijedlog, kaže uz oblast kenijske granice, gdje je plodno područje da ih tu naseli. I Herzl je kad je bio peti kongres njihov došao s ovim prijedlogom i on ga je prihvatio bio, jer je bila bezizlazna situacija za židove. Ali na kongresu su to odbili. Ostali židovi, većina njih je odbila taj prijedlog i on je pao u vodu. Zatim umire Herzl i dolazi na njegovu poziciju jedan od najbogatijih, najbogatije dan danas porodice. Ko bude znao ko je taj? Ejva, ko je to rekao? Svi ste rekli. I on dolazi, on biva, znači, predsjednik tog cionističkog pokreta. I to je, braćo, trajalo do 2. oktobra 1917. godine. Ovo vam je kopija originalnog dokumenta iz britanske vlade. Balfour. Ko zna za njega? Ministar jedan. Britanski. Ovo on šalje, znate kome? Šta mislite? On je sad predsjednik cionističkog pokreta. Najbogatija porodica. Njemu šalje ovo pismo da je britanska vlada odlučila da ih naseli u Palestinu. Dobijate zemlju i mi ćemo vas naseliti u Palestinu. Ovo je bilo 2. oktobra. U stvari, 2. novembra. 9. novembra, ovo su novine, koje su najpopularnije novine u Britaniji? Svjetske novine. The Times, je li tako? Times. The Times. 9. novembra objavljuju, evo isto u pismo dole ga oni objavljuju, obećana zemlja židovima jeste šta? Palestina. Pogledajte šta su židovi uradili. Ovo je Balfour, ovaj lord. Ovo je njegov sto gdje on potpisao ovaj dokument. Evo ga, pogledajte. Evo ga. Ovaj sto su oni donijeli u Tel Aviv. I on se nalazi u njihovom nacionalnom muzeju. Ovaj sto za njih predstavlja, ne može se zlatom platiti. Na tom stolu on je potpisao ovaj dokument. Dokument stvaranja židovske države na tlu Palestine. Ovo je bilo prije pada hilafeta. Niko ne pita Osmanije hoćete li ili nećete. Vi ste gotovi, mi smo osvojili Jerusalem. Jer je tad osvojen Jerusalem. I zatim dolazi do velikih sevidba. Ako bude htio, imam tabelu ovdje. Tabela znači evropska tabela. Od evropskih stručnjaka nije znači arapska. A poklapa se u hiljade sa arapskom koje godine, koliko je doseljavano židova do 48. godine. Jer 48. godine znači 47. godine prvo, ovako ćemo reći, Ujedini narodi dijeli Palestinu na dva dijela, jedan za židove, drugi za palestince, a 48. proglašavaju šta već židovskom državom. Ovo je da imate taj uvod. Zato kaže se između ostaloga, ko je mogao da zamisli, pogledajte, mogli su otići u Egipa da se naseli. Mogli su u Ugandu, ali Allah ne da da odu tamo, moraju doći ovdje. Moraju doći ovdje da se ovaj hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme obistini. I ne samo to, braćo. Ova zemlja je, ili
to područje ima svoju specifičnu težinu, kako kaže Buzer u hadisu imama Buhari, to smo navodili prošli puta, ja Rasulallah, eju mesdidin vudija fil ardi evvelen, kaže, koja džamija je Allahov poslaniče sagrađena na zemlji prva? Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, el mesdidul haramu. Prva sagrađena džamija, kaže, jeste šta? Kaaba. Sume ej, kaže zatim, koja Allahu poslaniče džamija nakon toga, kaže, el mesdidul aqsa, kem kane bejnehuma, kal, 40 sene. Zatim kaže, mesdidul aqsa, kaže, buzer Allahu poslaniče, koliko je bilo godina razlike između jedne do druge džamije u gradnji, kaže, 40 godina. Imate razilaženje kod islamskih učenjaka, ko je napravio mesdidul aqsa? Jel ga ili tu džamiju napravio Adem, ili su ga napravili Melek, ili ga napravio Sulejman? Razilaže se islamski učenjaci. Važnost nema govora, ogromna.